Čovek hladno igra u opancima, brate. Dođi, brate, molim te. Dođi, dođi, molim te. Dođi, molim te. Samo din ko, sa koliko krampona, brate? Ovo je sa pet šumadića. Sa pet, ovo je, brate. Gde ti kuka je, brate? Kuka i motika. Čovek hladno igra u opancima, brate. To je Srbija, bato.